U toku su posljednje pripreme pred lokalne, parlamentarne i predsjedničke izbore. Za mandate u Skupštini Srbije nadmetaće se 18 listi, a za budućeg predsjednika 12 kandidata. Na 8.587 biračkih mesta u Srbiji i inostranstvu može da glasa 7.026.579 birača. Na teritoriji grada Vranja u nedelju će u 7 sati biti otvoreno 106 biračkih mesta. Sa ličnom kartom ili pasošem građani mogu da ispune svoju dužnost. Pravo glasa na lokalnim izborima na teritoriji našeg grada ima 71.416 birača. Oni će imati mogućnost da se izjasne za jednu od 8 odborničkih listi. Za predsjedničke i parlamentarne izbore moći će da glasa 73.477 građana. U Vranjskoj banji na 21. biračkom mestu moći će da glasa 8.829 građana. Oni će imati na raspolaganju kandidate za odbornike sa 9 listi.